Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Mladić star 24 godine pao je rano jutro sa drugog sprata studentskog doma Slobodan Bajić u Novom Sadu i tom prilikom zadobio teške povrede. Kako je rekla portparol Zavoda za hitnu medicinsku pomoć Mirjana Bursać, ekipa je bila jutros oko 3 sata na licu mesta. Mladić je bio u svesnom stanju, ali je sa teškim povredama prevezen u urgentni centar Kliničkog centra Vojvodine. Nesreća se dogodila pod još nerazjašnjenim okolnostima. Premijer i izabrani predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji će sutra doputovati u višednevnu zvaničnu posetu Kini, poručio je da u odnosima dveju zemalja nema nerešenih pitanja i da su Srbija i Kina uvek na istoj strani. Vučić će u Pekingu imati bilateralni susret sa kineskim predsednikom Xi Jinpingom, a učestvovaće i u radu foruma za međunarodnu saradnju u okviru strategije Jedan pojas, jedan put. On je u intervjuu kineskoj državnoj televiziji uoči posete podsetio da je Kina uvek bila u Srbiju i kako je rekao u najtežim vremenima tokom 1999. godine. U našim ekonomskim i političkim odnosima nema problema, uvek smo na istoj strani, a kada Kina ima nešto da kaže, uvek smo na strani Kine. Podržavamo jednu i jedinstvenu Kinu, kako god je nazivali, rekao je premijer Vučić. Ministar bez portfelja zadužen za regionalni razvoj Milan Krkobabić kaže za RTS da je oživljavanje srpskog zadrugarstva neophodno za povećanje konkurentnosti proizvođača, ali i oživljavanje sela. Najavio je otvaranje konkursa na koji će za novčana sredstva moći da se prijave i postojeći zadrugari, ali i oni koji tek nameravaju da se na taj način organizuju. Krkobabić je istakao da je vlada definisala plan za osnivanje 500 zadruga u 500 srpskih sela. Najavio je da će konkurs za novčana sredstva biti otvoren sledeće nedelje, kao i da je program podržala i Srpska akademija nauka i umetnosti. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović obratio se danas pred više od 200 poljoprivrednih proizvođača koji su potpisali 214 ugovora za bespovratna sredstva iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine, koje su dobili putem konkursa, a čija ukupna vrednost iznosi preko 306 miliona dinara, poručujući im da su upravo oni oslonac našeg društva i poljoprivrede u Vojvodini. Mirović je ukazao da je zadatak države da održi selo i malog i srednjeg proizvođača, a da je to upravo učinjeno i kroz današnje konkurse. On je potvrdio da će biti nastavljeno sa ulaganjima u poljoprivredi sa ovakvim i još većim obimom sredstava. Njegovo preosveštenstvo, vladika Sremski Vasilije, uz sasluženje sveštenstva staropazovačkog namestništva, u nedelju u 17 sati osveštaće temelje budućeg hrama prepodobne majke Angeline u naselju Banovci Dunav. Mošti prepodobne majke Angeline 26. juna 2016. godine donete su u naselje Banovci Dunav, na parcelu gde su sada izliveni temelji budućeg hrama, a 17. novembra je vladika Vasilije osveštao zemljište. Gradnja je počela 5 dana kasnije. Vrednost dosadašnjih radova je oko 6 miliona dinara. Dana je stigla još jedna donacija od 12.000 komada cigle, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova Jerej Slađan Vidaković, jedan od dva starobanovačka paroha. 12. maja svake godine obeležava se Međunarodni dan medicinskih sestara u znak sećanja na datum rođenja Florence Nightingale, koja se celog života borila za unapređenje svoje profesije i prava žena. Ovaj datum je obeležen i u Pazovačkom domu zdravlja. Medicinske sestre čine 2/3 zaposlenih u sistemu zdravstvene zaštite. Često su na udaru nervoznih pacijenata. U domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj fizičkih napada nije bilo, ponekad dođe do verbalnih. Za razliku od drugih zdravstvenih ustanova u Srbiji, u Pazovačkom domu zdravlja radi dovoljan broj medicinskih sestara i tehničara, a za profesionalnost i predanost radu ovom prilikom su uručene zahvalnice i priznanja Marijani Folćan, koja kao medicinska sestra radi 33 godine trenutno na pedijatriji, i Miroslavu Čmeliku, koji je za samo 6 godina rada, možda i sa najtežim pacijentima, na hemodijalizi. Primer onoga što ova profesija u sebi sadrži: pažnje, prisnosti, znanja, nade. Zbirkom za najmlađe čitaoce pesme raznih boja Maja Belegišanin, pesnikinja iz Surčina, poreklom iz Vojke, otvara vrata detinjstva. Sinoć je njena prva zbirka pesama za decu promovisana u Vojki, u biblioteci Vladislav Čikoš, ogranku Staropazovačke narodne biblioteke. Sama pesnikinja je pročitala nekoliko svojih stihova, a dok su ostale pesme recitovali predškolci i učenici osnovne škole, koje je pripremila bibliotekarka Dragana Živković. U programu je nastupila i ženska pevačka grupa Kuda Slavko Gajin i učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Knjiga podeljena u 3 ciklusa, koja prate 3 doba detinjstva, ilustrovana je crtežima učenika osnovnih škola, koji su bili inspirisani upravo ovim stihovima.
Manifestacija Vojvođanska tradicija održat će se sutra u Novim Banovcima, a organizator je kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca. Cilj manifestacije je očuvanje srpske kulture i tradicije. Učenici su deca i omladina od 7 do 25 godina. Ove godine Vojvođanska tradicija biće organizovana po treći put, a učestvovaće 6 društava iz raznih krajeva Vojvodine. Početak manifestacije u 15 časova ispred osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima, dok će koncert početi u 17 časova u Domu kulture. Pola miliona mladih širom Srbije trčalo je na tradicionalnoj atletskoj manifestaciji krosa RTS-a koju organizuju sve predškolske ustanove, osnovne i srednje škole pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. I širom Staropazovačke opštine organizovana je ova manifestacija. Da je trčanje osnov svakog sporta i da je važno učestvovati, ali i pobediti, potvrdili su između ostalog i učenici Vojačke osnovne škole Milan Hadžić, u kojoj je održana ova tradicionalna sportska manifestacija. Iako je prvobitno trebalo da se održi na otvoreno, zbog nepovoljnih vremenskih prilika, đaci svih razreda trčali su u fiskulturnoj sali škole. Najmlađi su trčali 200 metara, dok su najstariji učenici brzinu proverili na 800 metara. I jedna od 9 osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini uspešno je realizovala jednu od najvećih atletskih manifestacija ne samo u Srbiji, već i u Evropi. Istakla je direktorka škole Nataša Mićić i izrazila zadovoljstvo što je preko 300 učenika škole uzelo učešće. Trčeći kako bi prvi stigli do cilja, veliki broj učenika poslao je jasnu poruku da je trčanje put ka zdravlju, sportu i zajedništvu. U Novim Banovcima sutra u opštinskom derbiju 26. kola Srpske lige područje Vojvodina sastaće se Omladinac i Dunav i Stari Banovac, a Radnički iz Nove Pazove će se u Beočinu sastati sa Cementom. U 26. kolu Vojvođanske lige grupa Jug fudbaleri Jedinstva sutra će u Staroj Pazovi igrati protiv Slavije iz Novog Sada, Podunavac iz Belegiša će biti gost LSK-a u Laćarku, a Sremac iz Vojke će igrati sa Ž.S.K.-om u Žablju. Jadran iz Golubinaca će u 25. kolu Sremske lige sutra biti gost Podrinja u Mačvanskoj Mitrovici. Sve utakmice će početi u 16 časova i 30 minuta. U Staroj Pazovi je juče održana sednica izvršnog odbora opštinskog fudbalskog saveza na kojoj je usvojen izveštaj o radu i programu rada za narednu godinu, kao i finansijski izveštaj i finansijski plan za prošlu i ovu godinu. Na sednici je usvojen i predlog novog statuta i poslat na javnu raspravu klubovima. Predlog statuta je urađen kako bi se pojedini članovi uskladili sa Zakonom o sportu. Nakon javne rasprave, koja će trajati mjesec dana, održaće se redovna godišnja skupština opštinskog fudbalskog saveza, a dogovoreno je da se održi polovinom juna. Vreme će sutra biti umereno oblačno sa povremenim sunčanim intervalima i mogućom kišom i grmljavinom. Minimalna temperatura 17, a najviša dnevna 25 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.